Mladi SNSD-a, DNS-a i SDS-a danas su se zajedničkim snagama borili za bolji položaj mladih u Zvorniku. Poručuju da je saradnja sa gradskom upravom i podrška lokalne vlasti u ispunjenju određenih ciljeva veoma važna. Mladi SNSD-a i DNS-a zadovoljni su saradnjom. Mladi SDS-a ipak poručuju da se saradnja može popraviti, a položaj mladih poboljšati. Gradska uprava ima i takavo razumijevanje za mlade, za akcije koje oni iniciraju, s obzirom da gradonačelnik Zoran Stevanović zajedno sa svojim saradnicima u posljednjih nekoliko godina učestvuje u realizaciji mnogih aktivnosti koje dolaze upravo ispred mladih. Uticaj mladih svakako da postoji, ali isto tako može da se poboljša taj uticaj mladih kroz razne akcije, razne prijedloge, tako da u budućnosti bi to trebalo da bude i veći uticaj mladih. Da se vraćaju u sam grad Zvornik, ja sam također student, također bih volio da se vratim u sam grad što se tiče naravno zaposlenja, da mladi imaju mnogo veće mogućnosti da se zaposle u svom sopstvenom gradu. Lokalna zajednica će podržati svaku ideju koju mladi donose, poručuje to Ognjen Pavlović, savjetnik za mlade u Zvorničkoj gradskoj upravi. Najviše se može podići u tom dijelu da upravo iz organizacija iz kojih mladi dolazi, pa da li su to i politički podmlaci i da li su tu nevladne organizacije, sportski klubovi, da upravo od njih dolaze ideje koje bi gradska uprava podržala, da ne bude gradska uprava ta koja će i predlagati i realizovati. Znači najkvalitetnije kada upravo sa iz reda mladih dođu inicijative prema gradu. Mladi iz Zvornika će, kažu, nastaviti da se okupljaju i osmišljavaju planove kako bi što više ojačali svoju ulogu u lokalnoj zajednici.